suštinski ovo je naš svojevrstan poklon za sve građane Crne Gore i regiona, jer ovakav događaj nije do sada priređivan. Vidjet ćete samo neke od mogućnosti koje je tehnologija pruža na jedan, kažem, drugačiji način. A ono što smo mi do sada uradili i što ćemo sigurno nastaviti jeste ubrzani razvoj 5G mreže. Do sada smo uradili 5G bazne stanice na preko 70 lokacija i pokrili više od 55% stanovništva u Crnoj Gori. Mi smo od svih, kažem, bitnih institucija Zapadne Evrope i Amerike i prepoznati kao najbitniji igrač u razvoju 5G-a na Zapadnom Balkanu i zato imamo i partnerstvo sa Evropskom investicionom bankom, Švedskom izvoznom bankom. Bićemo prvi operator u Evropi koji će imati i ugovor s Američkom izvoznom bankom. Mi smo partneri Vodafona, najbrže rasteće 5G mreže u Evropi i sa njim ćemo zajedno implementirati i sa njihovim iskustvom i probati da implementiramo što više praktičnih servisa kako bi, ponavljam, ljudi praktično vidjeli primjenu 5G tehnologije.